Vranješ, sada Stevanović, Stanković, Docić. Na pravo mesto je Kjerkez, Ivanović, Ade Tunđi, brzo se okrenuo Miladinović. Evo šanse za Čukarički. Malo je nedostajalo da baš Đorđe Ivanović bude strelac protiv bivšeg kluba. Imaju ovaj deo terena fudbaleri Spartaka. Stanković, zanimljiva ideja. Sada je bio siguran Aleksandar Vulić. Vidaković, pa onda Subotić. Brzo razmišljaju fudbaleri Čukaričkog i ovo je sada pas za Luku Adžića. Ide Adžić, pada, da vidimo odluku Milana Ilića, mislim da je situacija van kazna. Adžić, gol! 1-0 vodi Čukarički, fantastično je ovo izveo Luka Adžić i beogradska ekipa od 13. minuta ima prednost u Subotici. Uspeo je Luka Adžić malo čas. Docić, dobar je pas za Miladinovića, možda je ovde bio u ofsajdu, Adžić je, pušta se situacija do kraja, Ade Tunđi, i da je postigao gol ne bi bio priznat, Luka Adžić je na početku ove akcije bio u ofsajdu, sve to video i Aleksandar Marjanović, ali po Instruković. Ide tamo Bjelović. Bjelović, dobar centar šut! Jok Stanojev je sigurno mogao bolje u ovom 21. minutu. Odlično. Ide u novi napad. Dobro izgleda ovaj napad gostujućeg tima. Adžić se ubacio povratna za Miladinovića. 2-0 vodi Čukarički. Prelepa akcija izabranika Igora Matića. Od 24. minuta nova promena rezultata. Spartak 0, Čukarički 2, treći gol Igora Miladinovića od početka ove sezone u Mozartbet Superligi Srbije. Nakon pogotka Luka Adžić upisuje i asistenciju. Docić. Opet sjajan pas, Ivanović ima šansu, Ivanović 3-0. 3-0 vodi Čukarički, 26. minut. Ne slavi previše ovaj gol Đorđe Ivanović, rekao gde je odigrao preko 100 utakmica. E, sada dobija poziv Milan Ilić iz VAR sobe. Da li je možda postao neki prekršaj u začetku napada? Jedino zato možda... Gola nema i da je faul u korist Spartaka na... ...se je sada prilično usporio. Paska Babiću. Ubi Parip, povrat na Đurasović, ostaje 2-0 za Čukarički. Vranješom, bili su to zaista važni mečevi sa Crvenom zvezdom i sa Ferencvarošem. I danas igraju u tom štoperskom tandemu. Vidaković, Branjevo Belić. Nova dobra šansa za Plavo Bele, ali... Očigledno da je gol postignut. Stanojev. Đurasović. Primetio je tamo desno Bjelovića koji ulazi unutra. Bjelović šutira. Biće korner za Plavo-Bele. Sada jeste i to je to što se tiče prvog poluvremena ove utakmice 10. kola Mozartbet Super Lige Srbije. Dakle, nakon ovih 46 minuta igra, izvođač Partizana ostati na tom spisku i kada se on bude skratio. Docić, dobra lopta, Adžić. Na kraju bi trebalo da bude goal out. Opet Adžić u šansi, kao da se povredio. Na još dve izmene Rus. Treba očekivati i ove fudbalere na terenu. Baš uzimajući u obzir aktuelni rezultat. Danas Ijević, dobar centar šut. Nije bilo prekršaja nad Vranješom, igra se dalje. Nova lopta stiže u kazneni prostor. Sada Subotić, Bjelović, centrira. Ostaje 0-2. Evo prilike za Plavo-Bele.
Na kraju pokušaj Nemanje Ćalasana do skorošnjeg fudbala utakmice, računajući i ovu, 22 gola, tako da slične brojke ima, interesantno, u dresu Čukaričkog kao i u dresu Subotičkog Spartaka. Mudrinski je dao već jedan gol od kako se vratio u tim sa severa države, pošto je ostati na 12 nakon ovog meča. Ovo je sada start za žuti karton, sva tri štopera, ili ne, možda i više žuta kartona, direktan crveni karton, direktan crveni za Kjerkeza, stvari postaju još gore za... Traži se ovamo Ivanović, levom nogom, brani Vulić, Cvetković pokušava i evo njegovog gola. Ipak offside, ipak offside. Podigao je zastavicu Nikola Antić. I da vidimo. Ovde je očigledno. Delo je da će sada on biti centralni defanzivac. Ovde greši Ćalasan. Sjajan potez Miladinovića. Ubrzava Đorđe Ivanović. Ivanović šutira. Ovaj gol ne bi trebalo da bude poništen. Konačno Đorđe Ivanović ima razloga za zadovoljstvo. Dva puta Čukaričkom danas poništen gol u akcijama u kojima je učestvovao Đorđe Ivanović. Ovoga puta mislim da će sve biti čisto i da će uskoro Ilić dobiti potvrdu iz VAR sobe da je sve bilo u redu ovde, nije bilo ofsajda. Izgubio loptu na Mudrinskog u 69. minutu, međutim, stotinak sekundi kasnije Dejan Kjerkez je isključen. I vrlo brzo je Čukarički dao i treći gol preko Ivanovića u 76. i to je otprilike to što se ti Partizan i TSC. Pada ovde Tošić, umeđu vremenu šutirao Cvetković. Biće ovo korner za Čukarički. Mislim da je ovo prvi udarac iz ugla za goste, ako se ne varam, a umeđu vremena. Tako da Čukarički popravlja i formu i rezultate. I evo, novom pobedom popravit će i poziciju na tabeli. 3-0 za Čukarički u Subotici.